Poštovani pratioci YouTube kanala Kulturnog centra grada Novog Sada, dobar dan, dobrodošli na novo druženje koje smo tematski naslovili kao Evropska unija i demokratski deficit. Naime, danas bi smo pokušali na određeni način da zaokružimo nekoliko onih tematskih blokova kroz koje smo prošli proteklih meseci govoreći o Evropskoj uniji, o njenim fenomenima, o njenim institucijama, odnosima sa drugim moćnim silama, regijama unutar Evrope i tako dalje. Naime, u najvećoj meri smo se možda i približili suštini ove današnje teme kada smo govorili o institucijama Evropske unije, o načinu na koji one funkcionišu, načinu na koji se biraju i selektuju kadrovi u same te institucije Evropske unije, ali hajde da krenemo nekim redom, da tako kažemo. Dakle, ono što je van svake sumnje uočljivo i primetno i što pogotovo mi u Srbiji kao zemlji koja je kao slovi da je zemlja na tom evropskom putu i zemlja koja je učestvuje u procesu evropskih integracija. Mi smo možda i po najviše osetili sve te, da tako kažemo, čari same Evropske unije. Dakle, Evropska unija je tvorevina koja se uz Sjedinjene Američke Države praktično po najviše, da kažemo tako, hvali svojom demokratskom tradicijom i čak je spremna da velikom broju država van svoga članstva, kako spočitava manjak demokratije, tako i nameće same demokratske standarde, uslove i tako dalje. Međutim, kako se demokratijom stoje stvari u samoj Evropskoj uniji? Dakle, reč je o jednom kompleksnom pitanju, uslovljenom čitavim nizom problema proisteklih slojevima evropskih, istorijskih, kulturnih, religijskih i raznih drugih protivurečnosti, kao, opet s druge strane, dominantnom ulogom Sjedinjenih Američkih Država nad briselskim projektom same Evropske unije. Ove protivurečnosti nas najdirektnije i dovode do pitanja da li je u ovako koncipiranom modelu super države, jel ja, projektanti Evropske unije su je tako i zamislili, da li je, dakle, klasična demokratija uopšte u takvom jednom konceptu moguća? Ako jeste, na koji način i u kom obliku je moguća? Najposle, da li jedan ovakav super državni organizam stvoren prvenstveno voljom Sjedinjenih Američkih Država i predstavnika krupnog kapitala, evropskog krupnog kapitala, ima dovoljno iskrene volje i želje svojih tvoraca da funkcioniše u stvari na demokratskim principima. No, da bismo jasno znali o čemu govorimo, podsjetit ćemo se na neke osnovne principe samog pojma demokratije, jer kada se podsjetimo na ono što je temelj, u velikoj meri će nam biti i jasnije način funkcionisanja briselskog projekta u svetlu demokratskog kapaciteta toga projekta. Dakle, ideja demokratije nastaje u Staroj Grčkoj,
pre skoro 2,5 milenijuma. U osnovi ona predstavlja jedan od tri oblika vladavine. Uz monarhiju u kojoj je da vlada jedan čovek, te oligarhiju kao vladavinu grupe ljudi, demokratija predstavlja model u kojoj vlada narod, to jest demos. Dakle, mi već je uvreženo praktično da taj neko definisanje, određenje demokratije i svi prepoznajemo tako što po automatizmu, jel da, smatramo da je demokratija u stvari najkraće rečeno vladavina samoga naroda. U sve sporove kako se određuje taj demos, jel, i kako se formira njegova volja, određenje demokratije kao vladavine naroda manje više zadržalo se, eto, i do dana današnjeg. Rodno mesto demokratije bio je grad, to jest polis, sa ograničenim brojem stanovništva. Ideja je bila da demos sačinjavaju svi slobodni građani koji bi se okupljali na trgu, agori, gde bi kroz ravnopravnost u raspravi zajednički rešavali bitne probleme za svoj grad, donosili relevantne odluke koje bi kasnije bili dužni svi da poštuju. Ovakav model postojao je i u Rimskoj republici do uspostavljanja carstva i takođe kod određenih varvarskih plemena koja su samo u ratnim okolnostima birale sebi vođu, dok su u miru uspevali da održe princip ravnopravnosti i jednakosti svih pripadnika svoje zajednice. I sad dolazimo do tog perioda gde kroz taj srednji vek, dakle, jako dugom periodu dominiraju hrišćanstvo i feudalni poredak, a feudalnom poredku je nekako monarhija se pokazala kao, jel, monarhija kao model vladavine pokazala se kao na neki najprirođeniji model ili najprirođenije stanje tome obliku tadašnje evropske društvenosti. Dakle, demokratija je u srednjem veku ili sa srednjim vekom na jedan duži period, možemo slobodno reći, sišla sa istorijske scene. Potom, u drugom milenijumu, demokratija se prvi put vraća i javlja, da kažemo, u svom tom nekom izvornom obliku u malim italijanskim gradovima, republikama od nekoliko hiljada slobodnih građana koji su uspevali da se samoorganizuju i da otkupuju, očuvaju svoju slobodu funkcionišući, dakle, na tim izvornim načelima gradske polis demokratije. Zanimljivo je da su možda i dva po najveća mislioca Francuska u 18. veku, Montesquieu i Rousseau, takođe smatrali da je sama demokratija kao demokratija u tom izvornom obliku, dakle, vladavine naroda i moguća isključivo u malim gradovima gde se odluke i donose na trgu i gde svaki slobodni građanin punopravno i ravnopravno učestvuje u kreiranju vlastite sudbine, vlastitog života i društvenih odnosa u gradu u kome živi. Međutim, 19. vek je doneo kako revolucije, nacionalno oslobađanje u Evropi, buđenje nacionalne svesti kod manjih naroda koji su sačinjavali uglavnom kompleksne velike megadržave, carstva, dakle, na tlu tadašnje
Evrope i to novo vreme, taj novi duh vremena zahtevao je i adekvatan model koji bi uspeo da demokratiju očuva u što izvornijem njenom obliku s jedne strane, a opet s druge da je primeni u novonastalim okolnostima stvaranja većih, kompleksnijih nacionalnih država. Dakle, taj 19. vek na scenu donosi jednu ideju koja nije toliko nova, ideju koja je postojala na određeni način i ranije, ali ovaj put je donosi kao ekskluzivnu, jedinu moguću i jedino održivu ideju funkcionisanja demokratije u novonastalim okolnostima, a to je ideja predstavljanja ili ideja predstavničke demokratije. Tačnije, dobijemo model izbora. Mi volimo, jel da kažemo, slobodnih izbora, jer to deluje i slobodnije i demokratskije, na neki način tako zvuči, ali zadržat ćemo se samo na pojmu izbori. Dakle, ta ideja je revolucionarna, jer, kao što rekao smo, ideja ili predstavništva, jer ideju demokratije inkorporira u stvari u tu neku novu prostorno i demografski veliku i kompleksnu novonastalu zajednicu koja se prepoznaje ili počinje prepoznavati kao nacionalna država. Da bi predstavništvo ili predstavnička demokratija mogla da funkcioniše u nekom svom, da kažemo, punom kapacitetu, zaživela su predstavnička tela, to jest parlamenti. Parlamentarizam je postao model bez koga se na određeni način nije mogla zamisliti ozbiljna nacionalna država, govorimo pre svega o evropskim političkim modelima 19. veka, i parlament je praktično postao ta neka vrsta zamene za odlučivanje na trgu, jeli, na agori. E sad, šta je u stvari najviše iniciralo ili u najvećoj meri iniciralo potrebu za samim parlamentom, s jedne strane, i s druge strane mogućnost održanja i funkcionisanja samoga parlamenta kao novonastalog modela. Dakle, na ovu promenu najviše možemo reći da utiču kapitalistički način privrede, što je praktično jedan ozbiljan novum u odnosu na onaj agrar-feudalistički model koji je skoro milenijum i po bio dominantan. Dakle, kapitalistički način privrede, potom što je najbitnije i što je najdirektnije pomoglo i omogućilo predstavnicima iz najizabačenijih delova određene države da mogu da učestvuju u političkom životu svoje države, to je razvoj putnih komunikacija. Tu pre svega mislimo drumski, železnički, brodski saobraćaj, koji su, dakle, zaista periferiju svake države uspeli da približe velikim centrima i onom glavnom centru u kome se dešavao ključni politički život, u kome su donošene ključne političke odluke. E sad, pored tih putnih komunikacija koje su, da tako kažemo, jeli, olakšale
na određeni način ne samo funkcionisanje parlamenta, što je naša tema primarna ovde, nego prosto olakšala i život običnim ljudima, omogućile veći protok ljudi, roba, kapitala i svega drugog. Ono što je naročito doprinelo dominaciji predstavničke demokratije i parlamentarnog života, to je pojava i uloga štampe. Štampa je možda na najrevolucionarniji način u stvari omogućila i utemeljila da se parlamentarni život i predstavnička demokratija, da tako kažemo, maksimalno ukorene i zapate u većini evropskih društava toga doba. Dakle, kao što je antička demokratija vezana za polis, tako je i moderna demokratija neodvojiva od suverene, manje više homogene nacionalne države sa jedinstvenom javnom sferom u kojoj su moguće rasprave i slaganja i u kojoj postoji jedan mehanizam izbora, donošenja odluka, donošenja i izglasavanja sankcija i praktično prinudnog primenjivanja tih sankcija. Međutim, od polovine 20. veka, a poslednjih 50-ak godina naročito, pojavio se jedan novi oblik teritorijalne zajednice koji predstavlja mnogo zanimljivije izazove za dalju evoluciju samog pojma demokratije. Reč je naravno o Evropskoj uniji ili praktično onome što danas prepoznajemo kao Evropsku uniju i tom nekom njenom traganju za jednim novim modelom demokratije u okviru regionalne postsuverene političke zajednice. Od samih početaka evropskih integracija, dakle od zajednice za ugalj i čelik 51. godine, pa do današnje Evropske unije, u opticaju su praktično od uvek bila dva gledišta po pitanju demokratije unutar Evropske unije. Prvo gledište možemo nazvati, ajde uslovno, tradicionalnim gledištem koje zagovara veću ulogu samih država članica i koje uporište za nivo i stanje demokratije unutar Unije gleda pre svega kroz te izborno-posredovne procese. Dakle, to gledište demokratiju zasniva na volji i suverenitetu građana i država članica sa opet jakim mehanizmima kontrole samih institucija Evropske unije. Ono drugo gledište koje možemo nazvati, ajde uslovno, elitističkim gledištem, ono se trudi da maksimalno izbegava učešće demosa ili naroda u kreiranju bitnih odluka, te visoke ciljeve Evropske unije smatra prioritetnijim od same demokratije, koju opet treba uvoditi postupno, evolutivno, jer kod zagovornika ove druge škole uvek je jedan od ključnih argumenata, makoliko on bio diskutabilan i problematičan, je taj da po ugledu na onu staru konzervativnu školu gledišta, da narod koji nije spreman za slobodu, da ne može ni da je konzumira i da mu je ne treba pružiti u potpunoj meri, nego na jedan postupan način, na kašičicu, malo po malo, evolutivno. Dakle, opravdanje za ovakvo gledište je strah kako
pružajući mogućnost širokim masama da odlučuju o krupnim pitanjima, pa i o pitanju demokratije unutar same Evropske unije, otvorila bi se ili stvorila bi se opasnost i prostor da u stvari te mase ljudi sa svojim opet različitim i disperzivnim interesima upropaste projekat kako je projekat od evropskih elita, a i Sjedinjenih Američkih Država kao nekog pozadinskog kontrolora celog projekta i zamišljen posle drugog svetskog rata. Sad kada znamo da je svaka prilika data građanima pojedinih država da se neposredno izjasne po određenim pitanjima bitnim za Evropsku uniju, dakle referendumi u Francuskoj i Holandiji za usvajanje Evropskog ustava, pa opet Irskoj, Grčkoj i u raznim drugim državama kada god je bila prilika da se građani neposredno izjašnjavaju određenim dokumentima kao što su, Lisabonski sporazum i tome slično, svaki, ali bukvalno svaki put evropski projekat je doživeo fijasko, doživeo propast, građani tih država su najdirektnije glasali protiv volje briselskih elita i suštinski praktično ta obrazloženja i ta opravdanja o potrebi evolutivnog pristupanja pojmovima demokratije i slobode prema evropskim građanima možemo u stvari da čitamo i kao zaista jedan ozbiljan strah evropskih elita da, pa čak s druge strane i svest, možemo slobodno reći, svest o tome da obični građani taj projekat u većoj meri ne žele i da taj projekat suštinski ozbiljno je diskutabilno koliko je zaista i u interesu samog običnog evropskog čoveka građanina. E sad, kada znamo da iza ideje Evropske unije, dakle, direktno stoje te evropske poslovne elite i, kao što rekao, Sjedinjene Američke Države kao gazda projekta, onda jasno proizilazi da se na silu Boga i po svaku cenu zagovara ovaj drugi model, model u kome građani nemaju toliko visok stepen svog direktnog učešća i da praktično Evropska unija funkcioniše pre svega kao produkt volje političkih i poslovnih elita. E sad, podsjetit ćemo se ukratko o onome što sam u uvodu podsjetio, a to je nešto o čemu smo govorili pre možda nekoliko meseci, ali da bismo imali tu još jasniju sliku o samom stanju demokratije unutar briselskog projekta Evropske unije, podsjetit ćemo se načina na koji funkcionišu ključne institucije Evropske unije, jer upravo taj način na koji one funkcionišu najbolje potvrđuje ovu činjenicu koju sam malo pre izneo. Dakle, podsjetit ćemo se da Evropski parlament, telo praktično bez realnog uticaja, mada ono formalno ima, da kažemo, respektabilna ovlašćenja, jer nije popularno reći da je nešto parlament, a da se praktično ne pita ni o čemu. Ali samim načinom funkcionisanja Evropske unije, samom podelom vlasti unutar briselskih institucija, parlament je praktično samo pretvoren u jednu, da kažemo tako, ljušturu demokratije, koju opet, obslužuje jedna ogromna
birokratija, jedna armija ljudi zaposlenih u i oko Evropskog parlamenta, on do duše kaže ima pravo, u stvari ima obavezu i dužnost da potvrđuje odluke koje donosi Evropska, predloge odluke koje donosi Evropska komisija, što kasnije postaju zakoni ili deo zakonodavne legislative svih država članica, ali u osnovi Evropski parlament se samo pretvorio u jednu instituciju koja služi samo za, da kažemo, ubiranje visokih primanja, kako poslanika Evropskog parlamenta, tako i one armije ljudi, birokrata koji servisiraju rad tog parlamenta. Evropska komisija je posebna priča, naročito kada govorimo o demokratskom kapacitetu. Ova institucija je prosto jedno, da kažemo, čudo političke teorije i prakse, jer nema jasnog načina na koji se ona bira. Tu je uglavnom reč o postavljenim ljudima, o ljudima koji su politički manje više istrošeni unutar svojih matičnih država i koji kao neku vrstu uhlebljenja i tranzicije ka penziji dobijaju nameštenja u Evropskoj komisiji i drugim telima, jel, Evropske unije. Ali ta Evropska komisija predstavlja neku vrstu evropske vlade, da tako kažemo. Predsednik i komesari su, jel, kao što rekao, postavljeni bez jasnog kriterijuma, nisu nigde birani, ali zato, gle čuda, poseduju najveću moć unutar institucija Evropske unije. Podsjetit ćemo se da je rad Evropske komisije oslonjen i na saradnju sa masom nevladinih organizacija, lobby grupa, interesnih grupa, da se većina odluka donosi tajno, da manje više o većini odluka ne postoje adekvatni zapisnici, tako da ne postoje ni pisani tragovi o samim odlukama, ali te odluke faktički parlament verifikuje i praktično preko Evropskog suda pravde, kao neke vrste moderne inkvizicije, imamo situaciju da se upravo to zakonodavstvo nasilno ili da kažem nasilnim putem se primoravaju zemlje članice da to i takvo zakonodavstvo inkorporiraju u svoju vlastitu državnu legislativu. Imamo takođe Evropski savet koji se sastaje praktično jednom ili dva puta godišnje po potrebi, čine ga šefovi država i vlada zemalja članica. Evropski savet u poslednje vreme se uspeo izboriti za određenu vrstu, da kažemo, moći da parira Evropskoj komisiji, ali to dakako nije ni blizu onoga što bi moglo da odnose unutar Evropske unije učini demokratskim ili bar na određeni način da stvori privid same demokratije. I kao što rekao, Evropski sud pravde kao kruna, kao ona egzekutiva, ono brine o sprovođenju zakona u zemljama članicama i kažnjava, ima tu moć da kažnjava one države koje ne primenjuju zakonodavstvo koje se nameće iz Brisela. Dakle, evidentno je da je na putu svoje demokratizacije Evropska unija najpre uspela da stvori konfuziju u delovanju svojih institucija, izgradi ogromnu prateću birokratiju i postane poligon za neslućeno koruptivno
delovanje. Svedoci smo, dakle, da ono što mi doživljavamo kao pojam demokratije, kao princip demokratije, da ono što smo na određeni način kroz svoj život, kroz svoje školovanje, životno iskustvo, uspeli da saznamo, da na određeni način kroz životno iskustvo inkorporiramo u svoja bića, da taj način i taj princip demokratije teško da možemo da prepoznamo u onome što se nudi trenutno iz briselskih struktura same Evropske unije. Činjenica je takođe da se taj neki demokratski deficit pokazao u još jednom fenomenu koji je veoma, veoma zanimljiv, a to je da kada bi se i desilo na malo pre pomenutim referendumima ili neposrednim izjašnjavanjima građana u određenim državama po određenim pitanjima, kada bi se dakle desilo da rezultat bude onakav kakav briselske elite ne žele, jednostavno volja građana tih država bi se na jedan užasno brutalan i da kažemo neprimeren način pogazila i bez obzira na iskazanu volju, parlamenti tih država, vlade tih država bile bi određenim vrstama pritisaka primorane da usvoje upravo onakvu vrstu odluke kakvu je projektovala briselska administracija, a praktično svi bi apstrahovali rezultate pokazane na referendumu kao da se sam referendum nije ni održao. Ta praksa je, da kažemo, često primenjivana na primerima država ili u slučajevima država koje su u statusu kandidata i koje su na tom takozvanom evropskom putu, pa smo jedan od poslednjih tih flagrantnih primera takve prakse imali u tada bivšoj Jugoslovenskoj republici Makedoniji, sada Severnoj Makedoniji, kada je raspisan referendum o promeni imena i ustava te države i kada je na sam referendum izašlo nekih 30% birača, što apsolutno ni po tadašnjem ustavu države nije predstavljalo legitiman procenat izašlih da bi odluka bila validna, ali strukture Brisela su primorale administraciju u Skoplju da kroz parlament i druga tela provuku upravo onu odluku koju je želeo Brisel, bez obzira i oglušujući se praktično na iskazanu volju samih građana. E sad, ono što je dodatno, da tako kažemo, zakomplikovalo tu priču demokratskog kapaciteta Evropske unije i ono što je u velikoj meri ogolilo sam način i principe funkcionisanja unije i odnose unutar nje, to su ova poslednja dešavanja od februara prošle godine, kada je krenuo konflikt na evropskom istoku, konflikt Ukrajine i Rusije. Dakle,
kada imamo u vidu, dakle, ta dešavanja, a vezana pre svega za ekonomsku i energetsku krizu prouzrokovanu tim konfliktom Ukrajine i NATO-a, jeli slobodno možemo reći sa jedne strane i Ruske federacije sa druge, onda pitanje koje treba praktično postaviti i nije možda da li će Evropska unija uspeti da uspostavi demokratski poredak na celokupnom tlu Evrope, već pre možda da se postavi pitanje ima li Evropska unija i kapaciteta da iz ove krize u koju je uvučena, možemo slobodno reći uvučena, da iz te krize izađe neokrnjena. E sad, ako se fokusiramo praktično samo na problematiku demokratskog kapaciteta, onda se plašimo da je odgovor na ovo prethodno pitanje veoma, veoma upitan i najmanje od svega ohrabrujući. Dakle, pred Evropom su sada takvi izazovi da kada je reč o samom demokratskom kapacitetu, o nivou demokratije unutar Evrope, taj problem će nesumnjivo biti na skali prioriteta pušten mnogo niže, jer novi događaj, nove okolnosti uslovljavaju da Evropa na svaki način pokušava da sačuva pre svega svoju celovitost, a onda dalje da sagledava svoje mesto u nekim istorijskim perspektivama. Evo za sada toliko, a sledeći put i da kažemo za kraj tog nekog ciklusa vezanog za problematiku Evropske unije i briselskog koncepta Evrope, popričat ćemo još o odnosu Srbije i Evropske unije i srpskim integracijama u ovaj međudržavni evropski projekat. Zahvaljujem na pažnji.